Za razliku od Republike Srpske, gdje je gotovo završeno formiranje vlasti, Federacija BiH opet kasni. Sve se to odražava i na BiH nivo. Nakon OHR-a, kantonalnim skupštinama stigao je još jedan poziv da što prije imenuju delegate kako bi se formirao Federalni dom naroda. Dragana, ovo je od federalnih stranaka zatražila i delegacija Evropske unije u BiH. Da, iz delegacije Evropske unije upozoravaju da su zakonski rokovi za izbor delegata u Vijeće naroda federacije istekli. Sva daljna odgađanja u tom procesu negativno će uticati na izbor kako predsjednika i potpredsjednika federacije i federalne vlade, tako i na formiranje Vijeća naroda BiH. Da se kasni sa formiranjem vlasti potvrđuje i lider HDZ-a Dragan Čović, koji je ocijenio da su napravljene neke greške u koracima, zbog čega neće biti realizovan plan da se do kraja godine definiše osnova vlasti na svim nivoima. Zašto? Pogledajmo u prilogu. Ako se već krenulo zajedno, onda nema više kalkulisanja i nadmudrivanja, poručuje lider HDZ-a Dragan Čović, koji kod bošnjačkih partnera SDA i DF-a insistira da hitno završe svoj posao u pet preostalih kantona. Po meni je to sve trebalo završiti u ovoj godini. Evo, Republika Srpska je svoje završila. Moje pitanje je zašto mi nismo. Mi smo to uradili. Ako se ne možemo dogovoriti, pa zatvorimo se 24 sata pa tražimo rješenja i naćemo rješenja. Bošnjački partneri ovih dana međutim bili su zauzeti smirivanjem međusobnih tenzija zbog zapošljavanja i imenovanja u kantonima i javnim preduzećima. Da su krhki odnosi među federalnim partnerima opterećeni i priličnim nepovjerenjem, pokazuje i činjenica da će se pukotina između SDA i DF-a pokušati zaliječiti još jednim sporazumom. Mislim da ćemo morati imati jednu intenzivniju i iskreniju komunikaciju sa DF-om. A iskrenije komunikacije očigledno nedostaje i u samoj SDA. Iako je Izetbegović je favorit za predsjedavajućeg savjeta ministara Denis Zvizdić izabran, kako je rečeno sa 17 glasova za i 6 uzdržanih, u javnosti su se već pojavile spekulacije da bi rezultat bio drugačiji, da je glasanje bilo tajno. Pristalice drugog kandidata Adila Osmanovića tvrde da je trebalo obezbijediti puni konsenzus. Predsjedništvo stranke Demokratske akcije broji 31 član i dakle, kad vidite te broje, vidite da skoro jedna polovina članova predsjedništva na različite načine nije dala podršku, jer nije glasala. Kako li će se tek postići konsenzus kada se krene u međustranačke pregovore o resorima i imenima budućih ministara i njihovih zamjenika? Za sada je izvjesno da će HDZ tražiti 3 ministarske i 4 zamjeničke pozicije, među kojima će biti i mjesto ministra inostranih poslova. DF traži jedno ministarsko mjesto iz reda ostalih, dok partijama iz Srpske pripadaju 3 ministarska mjesta.